家，下雪的地开在路灯下，发现你在迷路的地带，下雪的地是否没路方向。Oh,
Rasul Efendimiz'e istirham
Чекай. Да ве фатам. Каде одите? Прибираме се во Неврокоп. А, во Неврокоп. Епа, добро. Бивше Неврокоп, сега Гоце Делчев. Ако.
Ajde da se vidime pak so gospod napred. Da lo. Ajde, da ste mi živi zdravi. U tvojtu stav, Bogu i tu uši. Amin, da si mi živ i zdrav. Koliko po često se srestam, znači toliko po dolgu ću živijem. Taka je, da ste mi živi i zdravi. Prijatan djel. Ajde, da si mi živi i zdrav. Pozdrav. Kade se Makedončinja, kade ste kaj okljidovte, žalno plače majka Egejska, žalno plače Makedonija. Gospod mi prati, aj, čupče ima tamo jedno. Čupče ima.